Kažem, najprije mi dozvolite vas sve pozdravim, predstavnike medija, kolege i evo, na današnji dan prije 30 godina Crna Gora je proglašena za prvu ekološku državu na svijetu. Mislim da možemo biti saglasni danas, bez obzira na sve razlike koje nas eventualno dijele, ocjeni da baš nismo ispunili misiju koju smo tada definisali, odnosno ciljeve koje smo sami sebi zacrtali i dobar je svakako trenutak da najprije sebi priznamo tu činjenicu, onda da vidimo šta možemo kao pojedinci, kao društvo da učinimo kako bi se trenutno stanje koje nije zadovoljavajuće u toj oblasti promijenilo, ne samo zbog toga što nam je to jedna od obaveza iz procesa pristupanja Evropskoj uniji, dakle u poglavlju 27, nego zato jer je očuvanje životne sredine najvažnije pitanje ove generacije i cijeli svijet, bukvalno cijeli svijet se u ovom trenutku bavi tom temom u kontekstu priče i o klimatskim promjenama, globalnom zagrijavanju, tako da Crna Gora koliko god bila mala ima moralnu i svaku drugu obavezu da konkretan doprinos u ovom smislu. To neće biti moguće ako ne postignemo konsenzus najprije na nivou političke elite, a onda na nivou društvene zajednice, što u ovom trenutku nije slučaj i odlučio sam da potrošim malo vašeg vremena danas da vam kažem par stvari i o tome, osim onome što radimo i što je i povod za današnje okupljanje, to je predstojeća akcija na Brdu Gorice. Dakle, vi ste svjesni da aktualna gradska uprava poklanja veliku pažnju ovim pitanjima, da su zelene teme visoko na listi prioriteta u našoj ukupnoj agendi, da smo u mnogome, zahvaljujući angažovanju cijelog tima ljudi koji se bave projektima iz ove oblasti, uspjeli da naprijedimo stanje stvari u Podgorici kroz akcije pošumljavanja, formiranje novih parkovskih površina, drvoreda, pa zaključno sa promocijom alternativnih vidova prevoza. Evo koliko juče smo bili u prilici da konstatujemo uspješan završetak petog ciklusa u okviru našeg projekta Podgorica na dva točka i kazao sam u poređenju s istim periodom prije dvije godine, mi danas imamo 1168 dvotočkaša više na ulicama glavnog grada, što ima jako dobar efekat kontekstu priče o zaštiti životne sredine i unapređenju javnog zdravlja. Uporedo sa tim, svjesni činjenice da u Podgorici živi barem trećina stanovništva Crne Gore, a samim tim svjesni potrebe da se stanje infrastrukture u našem gradu u kontinuitetu unapređuje. Mi smo u tom smislu zacrtali sebi vrlo ambiciozne ciljeve i krenuli u realizaciju jednog broja projekata koji bi trebalo da, kažem, na duži rok stvore pretpostavke za intenzivan razvoj glavnog grada. Tu dolazim do onoga što sam kazao malo čas, zbog čega nam je potreban konsenzus s ovim pitanjima na nivou političke elite. I to ću vam predstaviti na primjeru tri projekta. Prvi projekat je najznačajniji u istoriji Podgorice, projekat izgradnje sistema za sakupljanje i prečišćavanje otpadnih voda, vrijedan preko 50 miliona eura, od čega 10 miliona eura pomoći Evropske unije, i želim da najavim i to, nemojte se iznenaditi ako dobijemo još 23 miliona eura do kraja godine bespovratnih sredstava za ovaj projekat. Dakle, to je ono kako svijet gleda na to što pokušavamo da uradimo u glavnom gradu. S druge strane, aktuelna vlada na to gleda potpuno drugačije i mi smo tokom ove godine bili suočeni sa jednom vrlo neprijatnom situacijom, a to je da je resorni ministar koji bi trebalo da nam bude podrška u ovom smislu, zapravo nam mnogome odmogao. Dakle, mi smo zbog njegovog neodgovornog postupanja izgubili 3-4 mjeseca i vrlo vjerovatno do kraja godine nećemo biti u prilici onako kako smo planirali, kako je zacrtano u našem budžetu, da potpišemo ugovor sa izvođačem radova na projektu izgradnje samog postrojenja, da ne govorimo o opstrukcijama koje se dešavaju na terenu, a koje su politički podržane od jednog broja aktera na našoj političkoj sceni. Dakle, kad nemate konsenzus na nivou političke elite, onda se dešavaju ovakve stvari i mi danas rizikujemo da, ponavljam, najvažniji projekat za budućnost glavnog grada i najvrijedniji u financijskom i u svakom drugom smislu, bude doveden u pitanje.
Drugi projekat koji evo ovih dana doživljava sličnu sudbinu je projekat izgradnje četvrte sanitarne kade na deponiji Livade. Vi znate da Podgorica može, za razliku od jednog broja većih gradova u regionu, da se pohvali time da ima dobro organizovan sistem upravljanja otpadom, najviše zahvaljujući činjenici da imamo savremenu deponiju. I po prirodi stvari kako se grad širi, tako je potrebno širiti kapacitete na toj deponiji. Dakle, mi smo stvorili sve planske i finansijske pretpostavke kako bi se to desilo, međutim nismo računali na opstrukciju koja nam se dešava i vezano za ovaj prvi projekat, tako da svjedoci ste da posljednjih dana ljudi u Ministarstvu ekologije čine ono isto što su činili vezano za projekat sistema za prečišćavanje otpadnih voda prije pola godine, i vjerovatno nesvjesni šta to znači za glavni grad i za njih. Dakle, ja sad govorim kao gradonačelnik Podgorice, gradonačelnik svih ljudi koji žive u ovom gradu, dakle, nesvjesni da dalje opstrukcija, onemogućavanje realizacije ovog projekta znači, kao što sam kazao jednom broju novinara prije 10 dana, da će Podgorica, Tuzi, Danilograd i Cetinje plivati u smeću za godinu dana, bukvalno, ako se ta kada ne izgradi. Dakle, nesvjesni te činjenice, vođeni vjerovatno željom da se gradonačelniku i gradskoj upravi nanese politička šteta, oni trenutno onemogućavaju realizaciju tog projekta na način što zahtijevaju od uprave našeg privrednog društva razno razne elaborate, dokumenta koja nisu tražena za potrebe izgradnje prve tri sanitarne kade. Dakle, još jedan primjer krajnje neodgovornog ponašanja prema onome što je opšti društveni interes. Treći primjer ovakvog odnosa prema gradskoj upravi, a zapravo građanima koji žive u Podgorici, glavnom gradu u cjelini, odnosi se na naš projekat modernizacije javnog prevoza u glavnom gradu. Vi znate da smo mi budžetom za ovu godinu predviđeli 5 miliona eura kreditnog zaduženja kako bismo konačno unaprijedili stanje u toj oblasti koje je jako loše. Dakle, Podgorica ne može da se pohvali kvalitetnim javnim prevozom. Stanje voznog parka izuzetno negativno utiče na životnu sredinu, budući su to autobusi koji su stari 15 ili više godina. Dakle, ideja nam je da te autobuse zamijenimo modernim, ekološki prihvatljivim voznim sredstvima. Šta se dešava? Dešava se to da od 6. jula ove godine, dakle skoro će 3 mjeseca, mi čekamo saglasnost Ministarstva financija i socijalnog staranja na kreditno zaduženje. Dakle, dobili smo prethodnu saglasnost Ministarstva kapitalnih investicija i taj papir se nalazi u fioci kod ministra Spajića evo skoro 3 mjeseca. I niko ne zna zbog čega se čeka sa tim i niko ne zna zbog čega mi do današnjeg dana nismo dobili saglasnost na kreditno zaduženje. Dakle, radi se o iživljavanju vlade Crne Gore nad glavnim gradom. Ponavljam, iživljavanju vlade Crne Gore nad glavnim gradom. I zgodna je prilika da vam na konkretnim primjerima pokažem kako to izgleda. A šta to znači za stanovnike glavnog grada, također sam kazao. Dakle, mi u ovom trenutku rizikujemo da izgubimo finansijsku podršku naših evropskih partnera, da ostanemo bez objekta i sistema bez kojeg nema mogućnosti da se Podgorica razvije u moderan evropski grad. Rizikujemo da za godinu dana ispred svake kuće i zgrade u Podgorici bude tona smeća i rizikujemo da ona kreditna sredstva koja smo spremni da povučemo, ne povučemo i da nam stanje u javnom prevozu i narednih godina izgleda onako kako je to slučaj sad. To je rezultat odnosa vlade Crne Gore prema ovoj gradskoj upravi.